Na skupu se raspravljalo o temama koje su bitne za građane opštine Čajetina, za koje bi mediji dobijali novac kroz projektno sufinansiranje za obrađivanje konkretnih tema. Među temama koje će biti iznete pred opštinsko veće su turizam, ekologija, selo i poljoprivreda, kulturna baština, razvoj preduzetništva, primjena novih tehnologija, poboljšanje uslova za stare i osobe sa invaliditetom, razvoj infrastrukture, sport i mladi. Učesnike debata je pozdravio predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović, rekavši da ne sumnja da se mogu sprovesti ideje i zahtevi opštine. Imamo najavljenu kontrolu od inspektora za borbu protiv korupcije, a tačno vezano za konkurse za nevladine organizacije, prvenstveno za pravdanje sredstava od strane medija, tako da, eto, ja bih vas zamolio i u ovom budućem periodu, u narednoj godini, da malo se ozbiljnije posvetite tim svojim projektima sa kojim konkurišete i odgovornije samo da pravdate ta sredstva i ništa drugo. Predsjednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije Slaviša Lekić i generalni sekretar Svetozar Raković su bili sprečeni da dođu na sastanak, ali je član upravnog odbora NUNS-a Nenad Kovačević izneo iskustva iz projekta Mehanizam utvrđivanja javnog interesa na lokalnom nivou, koji je pored Čajetine sproveden i u Šapcu, Paraćinu, Svilajncu, Novom Pazaru i Pirotu. Mi smo danas na završnoj debati uspeli da utvrdimo nekih 10-ak tema od javnog interesa koje bi lokalna samouprava trebalo da podrži kroz sufinansiranje projekata od javnog značaja. To su teme koje su od velikog značaja za građane opštine Čajetina, za investitore, za ljude koji povremeno borave na Zlatiboru ili Čajetini kao turisti ili gosti ili su tranzitni putnici. To su teme od turizma, razvoja ekologije, nastojanja da Čajetina postane jedna od prvih ekoloških opština u Srbiji, do onih koje se tiču razvoja sela, poljoprivrede, primjene savremenih tehnologija i tako dalje. Opština Čajetina je prošle godine podelila ukupno 24,5 miliona dinara za projektno sufinansiranje medija, a iz opštinskog rukovodstva poručuju da će i ovogodišnji iznos biti u istom rangu na konkursu koji će biti objavljen u narednih 10 dana. S obzirom da se radi o novcu iz budžeta, zaključak je da bi građani mogli biti više uključeni u proces praćenja evaluacije sufinansiranog medijskog sadržaja.